Predviđa se da će temperature pasti do kraja nedelje. Opasni toplotni talas zahvatio delove Kine, SAD-a i Evrope. Najmanje 86 kineskih gradova izdali upozorenja, a temperature rastu i na jugozapadu i centralnom delu SAD i na Iberijskom poluostrvu. Kineski meteorolozi predviđaju da će temperatura u nekim gradovima dostići 40 stepeni Celzijusa u naredne 24 sata, prenosi londonski Guardian. U Šangaju, najmnogoljudnijem kineskom gradu, vlasti su upozorile stanovništvo da se pripremi za neobičajeno toplo vreme. Otkako je 1873. godine počelo vođenje evidencije o temperaturama, Šangaj imao samo 15 dana sa temperaturama iznad 40 stepeni. Ovo je prevruće za jul. Klima mi je danas upaljena ceo dan i uopšte se ne usuđujem da izađem čak ni na svoj balkon, kaže Wang Ying, 35-godišnji građanin Šangaja koji narednih dana planira da radi od kuće. Jugozapadni centralna područja SAD-a su izložena ekstremnim vrućinama sa 42,2 stepena Celzijusa u Vaku, a rekordnim temperaturama izmerenim proteklog vikenda u gradovima u Teksasu, Koloradu, Oklahoma i Arkanzasu. Predviđa se da će temperature u Teksasu pasti do kraja nedelje, dok će u Arizoni nastaviti da rastu do 45 stepeni Celzijusa, koliko se predviđa narednog petka u glavnom gradu države, Feniksu. Španija na udaru drugog toplotnog talasa ovog leta sa temperaturama koje su ove nedelje u nekim južnim i jugozapadnim delovima zemlje premašale 44. stepen.